Klub dobrovoljnih davalaca krvi Sveti Sava još jednom je položio test humanosti. Tokom dvodnevne humanitarne akcije u prostorijama Zavoda za transfuziju krvi Doma zdravlja Nikšić ponovo je sakupljen značajan broj jedinica dragocjene tečnosti. Prema riječima doktorice Tamare Šćepanović, direktorice Zavoda za transfuziju Crne Gore, Nikšić prednjači kada su u pitanju dobrovoljni davaoci krvi. Pored Podgorice, najveći broj davaoca jeste u Nikšiću. Međutim, kada je u pitanju struktura davalaštva, moram da kažem da je Nikšić na prvom mjestu, dakle, odnos broja dobrovoljnih i porodičnih davaoca jeste u korist dobrovoljnih i Nikšić, da kažem, tu prednjači. Što se tiče samog značaja ove akcije za Zavod za transfuziju krvi, moram da naglasim da ovako velika masovna akcija će značajno povećati zalihe krvi, odnosno nacionalne rezerve. Također bih uputila zahvalnost svim dobrovoljnim davaocima udruženja Sveti Sava, ne samo zbog povećanja zaliha koje očekujemo nakon ove akcije, nego i zbog toga što su oni naši pravi promoteri humanosti. Šćepanović dodaje i da je pandemija koronavirusa značajno uticala na zalihe krvi na globalnom nivou, pa tako i u našem zdravstvu. Međutim, uvijek su mogli da se oslone na ljude dobre volje. Zahvaljujući samo dobrovoljnim davaocima krvi, u Crnoj Gori u protekloj godini se nije desilo da jedan pacijent ostao bez krvi u momentu kada mu je bila potrebna i želim da istaknem da su dobrovoljni davaoci u našoj zemlji odgovori ne samo za adekvatne zalihe krvi, nego su bili od velikog značaja za cjelokupan zdravstveni sistem. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević, koji je od 2009. godine jedan od aktivnih davaoca krvi, kaže da je ovaj čin humanosti nagrada sam po sebi, kao i da će lokalna uprava učiniti sve u njihovoj moći da ambijent Zavoda za transfuziju Doma zdravlja Nikšić bude još bolji. Kad god mogu dan krvi, kada je akcija, i mogu da vam kažem da je zaista to jedan lijep osjećaj, jer znate da nekome pomažete, a ne postavljate nikakve pitanje unaprijed, ni ko je u pitanju, ni kako su bilo, kakva njegova neka lična svojstva, da tako kažem, nego znate da pomažete direktno čovjeku i zbog čovjeka. I zato je dobrovoljno davalaštvo krvi možda i neki najljepši vid humanog djelovanja koji kao ljudi možemo ostvariti i zaista onaj što se Nikšića tiče, Nikšićani su tu, da tako kažem, odgovorili kako treba i Nikšić je jedini u skladu sa tim evropskim standardima što se davalaštva krvi tiče u Crnoj Gori, ali nažalost prostorije u kojima se nalazi transfuzija u Nikšiću nisu baš u skladu sa tim standardima. I ovim putem apelujem i na nadležne državne organe, a mi ćemo kao lokalna samouprava svakako pomoći i da se ovaj ambijent u kom naši građani daju krv, daju dragocjenu tečnost, oplemeni i da jednostavno to bude prostor onakav kakav treba da bude. Direktor opšte bolnice Nikšić Marko Mitrović navodi da je u potpunosti svjestan značaja krvi, budući da je neophodna u svim hitnim intervencijama, kao i tokom drugih medicinskih procedura. Što se tiče dobrovoljnog davalaštva krvi, to je jedna od najplemenitijih aktivnosti koje čovjek može da radi. Raduje nas činjenica što je klub dobrovoljnih davalaca krvi Sveti Sava iz Nikšića jedna od najpoznatijih klubova, ne samo u Nikšiću i u Crnoj Gori, već i u regionu, tako da negdje kod nas postoji i obaveza da pružimo podršku klubu Sveti Sava i drugim manjim klubovima u Nikšiću dobrovoljnog davalaštva krvi. Neophodno je, kaže Mitrović, raditi na stalnoj promociji aktivnosti ovog tipa, kao i obezbjeđenju i unapređenju funkcionalnog sistema. Ja kao i doktor i kao direktor opšte bolnice Nikšić stojim na raspolaganju i uvijek ću stajati na raspolaganju ovoj jednoj plemenitoj aktivnosti. I ovim putem bi se i zahvalio svim ljudima, dobrovoljnim davaocima krvi i klubu Sveti Sava. Klub dobrovoljnih davaoca krvi Sveti Sava osnovan je 2007. a tokom svake godine organizuju 2 akcije dobrovoljnog davalaštva krvi povodom Savindana i Petrovdana.